Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillah. ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju došli do 11. ajeta. Kome uzvišeni Allah tebara kaže: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. I kada im bude rečeno: nemojte nered na zemlji činiti, oni kažu: mi red uspostavljamo. Ovo su opisi munafika. Dalje, uzvišeni Allah govori o čemu? O munafici. Pa kaže, kada im bude rečeno, nemojte nered na zemlji činiti. Duša čovjekova ima prohtjeve. Te prohtjeve ne može ukrotiti. Ne može ih obuzdati osim šerijat. Čovjek ima želju za reći, da učini haram, da svoju dušu udovolji. Ima ženu, jedina žena na dunjalku je da slomi komši. Samo da mi njega vidjeti pod mojim nogama, bio bi rahat. Pa onda pogledaš u šerijat. Šta šerijat kaže o tome? Pa kada je čovjek, volio bi ja doći do, ne znam, do zgrade i do kuće, pa tamani putem kamate nije bitno, pa ću ja se iskreno pokajati Allahu, pa opet pogledaš šta kaže. Pa te ništa ne može usmjeriti tvoje strasti osim Allahova vjera. I to je ono što te čuva. I zato te uzvišeni Allah objavio, jer zna kao tvorac kakvi smo i čemu težimo. O ida qila lahum, a kada im bude rečeno, ko im je rekao to? Nije spomenuto. Ne znamo ko je ovdje kazao njima, a kada im bude rečeno. Oni odgovaraju šta? Mi red uspoznati. Kada im bude rečeno, nemojte nered na zemlji činiti, nije spomenuto ko im to govori. Zato što je ovdje svjetlo usmjereno u stanje munafika. I na njihov, što mi kažemo, gard, kako se oni ponašaju. A nije na to ko im je ovo rekao. Ko ti gore rekao, bilo da je od uzvišenog Allaha došlo, od poslanika, od vjernika, od bilo koga da kaže nemoj nered na zemlji činiti, jesu to riječ haka istine? Definitivno. Pa to nije, znači, ovdje sada spomenuto, jer je prevashodno ciljano da se pojasni šta njihovo stanje, a nije kojim to govori. I ovo ukazuje definitivno da su srca munafika pokvarena. Prljava. Dobro uprašena. Jer on nered naziva uspostavljanjem, znači, reda na zemlji. Kalu innama nahnu muslihun. Kažu, mi popravljamo stanje. Dobro. A posle toga u ajetu kaže, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ قَالُوا نُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. Kada im bude rečeno, vjerujte kao što ljudi ovi vjeruju, kažu, ćemo vjerovati kao što lupaci vjeruju. Pa kako red uspostavljaš na zemlji, a ti najveći nered činiš čime? Svojim nevjerovanjem. Pa je to, znači, samo tvrdnja s njihove strane, a znaju u stvari da je to neistina. Jer učenjaci kažu, čovjek čije riječi nisu sukladne djelima, ili djela nisu sukladne riječima, da od tih riječi nema koristi. Jedno, ja, ejuhel ladine, amenu, lima te kulune mala te falun, kebure makten inda Allahi, en te kulune mala te falun. Jedno govorite, drugo radite.
Zašto činite o vjernici? Pa ti kada kažeš nešto i ako te riječi nisu popraćene djelom, te riječi neće koristiti. Imaće, naprotiv, imaće kontraefekat. Ne bi trebalo da bude tako u smislu, jer tebi ako čovjek kaže boj se Allaha, budi dobar, nemoj kamatno poslovati. I ode sutra kamatno posluje. Mene ne zanima što on kamatno posluje. Mene je bitno kako da ja odolim mome gospodaru. Međutim, ljudi se povode i zato kažu učenjaci da čovjek koji je u društvu ugledan i zatim se neko povodi, da dobro mora paziti na svoje djelo. Šta čini? Jer njemu se sve piše. Ušao u džamiju lijevom nogom, a ja robim. O tome se knjiga može napisati. Zamislite. Taj, a on je u društvu, taj koji slovi kao autoritet nekakav, ušao u džamiju lijevom nogom. Treba ga razapeti. Kod njega, u pogledu njega se sve gleda. I njegovo dijete, njegova žena, njegova majka, njegova tetka, njegova nena, njegova komšinca, njegovo pleme, cijelo selo, od početka do kraja, 40 kuća oko njegove, sve se gleda i sve se važi. Kad je ti komšija, to je to ubram. To je sumnje. Kako to može tako? Pa dobro živio, jel, da nam nije pouka o poslanicima, u njihovoj djeci, u njihovim ženama, u njihovim mamiđama, u njihovim očevima. Imamo li takvih poslanika koji su imali problema? Ne, sve ti se gleda i sve ti se baži. I onda moraš sebi uskrati ponekad i muba da ne bi to bilo pogrešno protumačeno. Učenjaci su govorili, kažu, ovo je iz razloga što je djelo čovjeka upečatljivije kod onoga koga gleda nego kada ga sluša. Hajde ovako. Ti na ulici. Imamo daju, Mohamed. Mohamed daja, priča ljudima o vjeri, govori kako čovjek treba lijepo da bude koristan član društva, da pomogne ljudima, da. I drži predavanja godina. 10 godina priča o lijepom ahlaku, ljudnom ponašanju. I jedne prilike bio skup veliki, otvor džamije na kome nema muzike. I nema kola igra. I stoji 50.000 ljudi, gleda ga. I on autom na semaforu, i dedo, jedan posrnu, on iziđe napolje, uze dedu, polako ga odvede tamo do kraja, još izvadi 10 maraka, kaže dedo da se nađe, Allah te poživio, poljubi mu ruku i vrati se auto i odi. Taj njegov postupak. Je li upečatljiviji kod tih ljudi ili ono 10 godina što je pričao? Nema sumnje da je postupak. To je sve završeno. Da je pričao 10 godina, nikad ništa nije uradio, daće rezultate nekakve. Da ništa nije pričao, to uradio, ljudi ga vidjeli, to je to. Ili ga neko snimio tamo i postavio ga. Pogledajte kako Mohamed Vehabija pomaže kome? Ljudima u društvu. Znači, postupci su ti bitni. I zato su učenjaci govorili, kažu, men la yenfe'uke lahzuhu, fe la yenfe'uke wa'zuhu. Kažu, ko ti ne bude koristio kad gledaš u njega, neće ti koristiti ono što pričaš. Gledaš u čovjeka i ne možeš iz tog pogleda u njega nikakve dobre osobine izvući. Kaže, vallaj, pokušavam, tam ne ide ništa. Ništa mi ne daš. Neće ti koristiti ni ono što priča. I zato je ulema, kad je terala svoju djecu da uče, ulema, mislim na odgajatelje, svoju djecu kao majka i mama Malika, idi, kaže, i sjedi, kaže, kod Rebije i kaže, uči, Rebije u raj, ili šeh mama Malika, kaže, nauči sina, kaže, njegovog ponašanja je edaba prije nauke. Pa, kažu, čiji ti pogled u njega ne bude koristio, neće koristiti to što priča. I govorili su učenjaci, kažu, ovako kažu. Halu ređulin. Fi elfi ređulin. Hajrun min wa'zi elfi ređulin li ređul. A to je u značenju. Kaže, ponašanje čovjeka pred 1000 ljudi je bolje od toga da 1000 ljudi vazi jednom čovjeku. Razumijete?
ponašanje jednog čovjeka ispred hiljadu ljudi je upečatljivije za te ljude nego kada hiljadu ljudi vazi jednom čovjeku. Tebe hiljadu ljudi vazi, kada je dobro stvarno vidio, pa nisu ljudi svi stara uvani. Onda sam stvarno ja u krivu. I poslušaš ih. Ne, upečatljivije od toga i korisnije da jedan čovjek postupkom svojim pred hiljadu ljudi pokaže kako se treba ponašati. I zato munaficima, znači, nije koristilo, jer su krili, pokazivali jedno, a krili su drugo. Pa je uzvišeni Allah otkrio munafike. Otkrio je njihovo stanje. Otkrio je stanje munafika i osramotio ih. Pa kad im je rečeno, vjerujte kako drugi vjeruju, kažu, vjerujemo ko, što glupaci, fanatici što idu u džamiju, džume, kada idu fanatici. Da ja ostavljam svoje radno mjesto i gubim sahat vremena koji mi je plaćen po 10 maraka zbog toga što ću ići sa fanaticima tamo pregibati se u džamiju. A kako bi munafik vjerovao u svoga gospodara, a on ne zna svoga gospodara? Kako će vjerovati u njega kada ga nije upoznao? I ne možeš vjerovati u stvoritelja kako treba dok ga ne upoznaš. I zato se kaže, ko bude znao, ko spozna svoga gospodara, znaće kako je bezvrijedan. U svemu. Imaš imetak, pogledaj Allahu vlast. Imaš zdravlje, snagu, pogledaj to Allah, može sve preko noći uzeti da ništa ujutru nema. Imaš znanje, znaj da ujutru možeš ustati da se djeca s tobom igraju, da te kamenjem gađu. Imaš položaj, sutra dođe samo druga stranka, nema te nigdje. Ne smiješ se pojaviti. Još se banka ograniči, kada je dnevno, samo 80 maraka smiješ dići. A imaš tamo da treba. Nema, znaš svoga gospodara i znaš kako te može iskušati, onda znaš koliko si šta. Bez veda. I nema oholosti. Prošao je čovjek pored Malika i Brudinara, kako spominjamo Zehebe u svome delu Sijavi. Onako savio ono na duvan. Pa mu kaže, jahada, inna Allahe yubhidu hadil mišije. Kaže, Allah mrzi da se tako hoda. Allah je dozvolio samo da se tako hoda, odnosno je poslanik sa svem, kada je čovjek izvoj dva safa, kada izvijeka treba da pokaže svoju snagu u džihadu, jeli? A nije dozvolio da se tako hoda, da se šepuri čovjek, da se oholi pred ljudima ostali. Pa, kaže mu, kaže, Malik je mutira, kaže, ti ne znaš ti ko sam ja. Ti da znaš ko sam ja, to ti na umpalo da tako pričaš. Kaže, znam ja ko si ti. A kaže, ko sam ja? Kaže, ente evoluke nutfetun mezira, u ahiruhu džifetun kazire, u ente tahminu bejne zalike azira. Kaže, ti si, kaže, nastao smrdljive kapi. Eto ko si. A kaže, završćeš kao smrdljiva lešina. A kaže, između toga u svome tijelu nosiš sve oblike nečistoće. Oholiš se, a imaš pri sebi neđaset, u sebi moraš ga nositi, ne možeš ga se kotarisati. I Hasan Abbasri govore, kaže, kako se sin Ademu može oholiti, a kaže, dva puta je prošao kroz mokraćini kanal. Eto ti kos. I onda se čovjek oholi. Vidite se od čega samo nastao. Vidite se od čega, djeti, čega ti je porijeklo? Porijeklo ti je iz nečega što veliki broj učenjaka kažu da je to neđaset. Veliki probleme kažu da je sperma neđasit. Potiklo si sine Adamu iz neđasita. Pa se oholi nakon toga. I ko spozna svoga gospodara ne može se oholiti. A munafici to nisu radili. Nisu spoznali, nisu znali svoga gospodara i nakon toga su se šta? Nakon toga su se, jeli, definitivno oholili. Znate li kada uđu u džehennem ljudi, nevjernici. Šta će tražiti po džehennemu? Kad uđu, tražit će po džehennemu Bilala, i Amara, i Suhajba. Gdje su ti ljudi da vidim? Tu su. Pa će kazati, ma lena la nara riđalen kunna ne'uduhum minel ešrar. Šta nam je, kaže, pa mi ne vidimo te ljude koje smo smatrali da su najgori.
U Mekke smo i mogli mučiti, protjerivati, mogao sam kupiti kad hoću. Stavio mu kamena na prsa i ovaj usi, ovaj ugrijan i pritišćem ga. Mogao sam ga iskomadati. Nikome nije smio, nikome smio upitati zašto. Pa će ih tražiti po džehennemu. Kaže, gdje su, šta nam je, kaže, pa ne vidimo ljude koje smo smatrali najgori. Teuhid, iman, diže čovjeka, a nifak i kufur ga spusti. Kalu, innama nahnu muslihun. Kratko nam nešto ovo vrijeme, odnosno bolje kasne, ma bereke to vreme. Pa je, mi smo počeli ovim ajetom, ostalo još nešto završim, ali bojim se da ne bi uspjeli završiti do kraja. Sve je reakcija blizu. Ćemo će ovdje vam nastaviti u našem narednom druženju. Allah, sallallahu alaihi wa sallam. Allahu.